Prvi put u historiji kantona 1, a vjerovatno i u cijeloj državi, svega 20 dana pred proglašenje zvaničnih rezultata općih izbora, došlo je do smjene vlasti i formiranja nove skupštinske većine. Daću povjerenu dužnost, obavljati svjesno. Ovako i formalno, ASDA, koja je u početku mandata 2014. bila u koaliciji sa SDA, da bi od 2016. bili opozicija, krajem ovog mandata postala nova stara vlast u Krajini. Nova obećanja data su građanima Unsko-sanskog kantona, ali nazire se i izgled vlasti u Krajini za mandat 2018-2022. Ova današnja sjednica, ovo postizborno vrijeme, pokazalo je koalicijski kapacitet koji će graditi jednu novu skupštinsku većinu i koji će izroditi promjene koji jednostavno građani Unsko-sanskog kantona i ove države su tražili, traže i očekuju da se dese. I to jesu ništa drugo nego samo očajnički poteze, oni koji su izgubili na izbornom, prije svega ASDA, koji očigledno imaju problema u svojim redovima, sada treba zadovoljiti sve te apetite ljudi koji nisu prošli u parlamente, odnosno skupštinu. Sada već bivši predsjedavajući Nijaz Vušić iz SDA je opomenuo kolege da je smjena nezakonita te da je poslao Ustavnom sudu BiH dopise u kojima traži zaštitu zakona. Taj predsjednik izbornog štaba je rekao da će imati 12 zastupnika u skupštini kantona i da će on činiti vlast. On ima veliki problem jer zna da nakon 7. novembra tu vlast će činiti SDA. I to je suštinski problem. Jer SDA je već poprilično odmakla u pregovorima sa drugim političkim subjektima za formiranje vlasti na svim nivoima. Međutim, jasna je stvar da se je Ustavni sud očitovao čak što više i u prošlosti. Znači, skupštinska većina ako postoji 16 zastupnika, znači u ovom slučaju imamo 18 zastupnika koji su potpisali, znači tražili vanrednu sjednicu, tražili znači smjenu predsjedavajućeg i tražili izbor vlade. Prema tome, znači vidljivo je znači da skupštinska većina. Iz stare ministarske postave ostala su dva ministra, Hazim Kapić, prvi čovjek ministarstva zdravstva, te jedina žena Zlatka Šepić, koja je i dalje ministrica financija. SBB-ova Merisa Šušić, iako prisutna u početku današnje vanredne sjednice, nije bila na glasanju kao podrška novoj parlamentarnoj većini, iako je i SBB potpisao inicijativu za današnja događanja. Nezvanično saznajemo da bi jedna od prvih odluka nove vlasti moglo biti imenovanje policijskog komesara, bez kojeg je ovaj kanton više od pola godine. Da li je ime policijskog komesara presudilo ovom istorijskom događaju, znaćemo ako i kada bude imenovan.